Pres konferenciji su prethodili kontinuirani razgovori i sastanci menadžmenta rudarske škole, ministrice obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona, predstavnika sindikata rudara Rudnika Federacije Bosne i Hercegovine, pedagoškog zavoda, sindikata osnovnog i srednjeg obrazovanja i dekana RGGF-a. Prihvaćen je zahtjev rudarske škole da se rudarska zanimanja uvrste u deficitarna. Učenici koji su ove godine odlučili obrazovati se za rukovaoca rudarske mehanizacije mogu konkurisati za stipendije koje obezbeđuje vlada Tuzlanskog kantona. Vlada Tuzlanskog kantona odvaja 100.000 konvertibilnih maraka za takva zanimanja, tako da zaista idemo u jednom pozitivnom smjeru. Sretna sam da smo mi danas ovdje na jedan način zatvorili krug, dakle gdje smo uključili i predstavnike sindikata Rudnika Kreka i predstavnike sindikata srednjeg obrazovanja, naravno sa direktoricom i sa ministarstvom, i zaista mislim da je ovo jedan pozitivan pravac kojim ćemo zajedno da idemo i da doprinesemo zaista jednoj boljoj promociji rudarske škole i samim tim upisu novih studenata, novih učenika. Ove školske godine rudarska škola ima samo jedno odjeljenje. Direktorica škole kaže da to ne umanjuje želju uposlenika za kvalitetnim nastavnim procesom. Mi smo se odlučili da radimo, imamo saradnju sa privrednim društvima, imamo saradnju sa ministarstvom. Ono kao škola mi ćemo odraditi, znači sa svojim nastavnim osobljem koje imamo ovdje odradićemo sve. Ako bude, pokušat ćemo, znači, da dođemo do roditelja i učenika da shvate ozbiljnost ovih zanimanja, da su ona veoma interesantna i deficitarna i da se odluče u budućnost. Samostalni sindikat radnika Rudnika Federacije Bosne i Hercegovine i sindikalne organizacije Rudnika Kreka u Tuzli daju punu podršku opstanku rudarske škole. Ako i mi iz sindikata, iz upravljačkih struktura Rudnika, iz vlade Tuzlanskog kantona, iz rudarske škole ne kreiramo dovoljno kvalitetan koncept na osnovu koga ćemo povećati interes mladih ljudi da ulaze u obrazovni sistem koji nudi zvanje tih rudarskih zanimanja, u narednom periodu jako brzo ćemo biti u jednoj jako nezavidnoj situaciji. Mi otprilike za neki 3-5 godina nećemo imati radno sposobnog kadra i školovanog i obrazovanog kadra u neposrednoj proizvodnji, što je osnovni razlog. Pozivam tu omladinu, nije to posao koji je onoliko strašan koliko se predstavlja, sigurne su zarade, plate i sve ostalo što donosi, i plus toga benefit je biti rudar. Rudarska škola je jedina škola u Bosni i Hercegovini koja obrazuje sva stručna zanimanja iz oblasti rudarstva. Dekan RGGF-a navodi da se ne smije zaboraviti činjenica da postoji potreba privrednih društava za ova zanimanja. Mišljenja smo da ćemo intenzivnije uspostaviti suradnju kad je u pitanju praktični rad ili stipendiranje, gdje imamo nekoliko kompanija iz inostranstva i, znači, privrednika, znači, iz čitave Bosne i Hercegovine koji su spremni da ovo deficitarno zanimanje, znači, sufinansiraju, stipendiraju školu i tako dalje, znači, za svoje potrebe. Ovo su prvi koraci koji su poduzeti u očuvanju rudarske škole. Uz podršku vlade Tuzlanskog kantona za narednu godinu najavljena je intenzivnija promocija zanimanja, saradnja sa privrednim društvima i rudnicima.